Pratite program radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković, ovo su vesti dana. Kosovska policija potvrdila je da je zamenik gradonačelnika Kosovske Mitrovice Milan Radojičić peta osoba za kojom se traga u okviru akcije nastavka istrage o ubistvu srpskog političara Olivera Ivanovića u januaru ove godine, objavila je prištinska gazeta Ekspres. Tokom policijske akcije izvedene na severu Kosova jutro su uhapšene četiri osobe, trojica zbog povezivanja sa ubistvom Ivanovića, a četvrta jer je, kako se navodi, ometala pripadnike policije u vršenju službene dužnosti. Tokom ove akcije, navodi se u saopštenju, policija je pronašla i oduzela neke relevantne dokaze u vezi sa ubistvom Ivanovića. Policija navodi da su uhapšeni NS, MR, DM i AC, dok se traga za Radojičićem. Specijalne snage kosovske policije ROSU danas su u Mitrovici uhapsili četiri osobe, navodno povezane sa ubistvom Olivera Ivanovića, koje se dogodilo 16. januara ove godine, saopštila je policija, prenela gazeta Ekspres. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić zamolili su danas ambasadora Kine Liman Čanga da prenese kineskom rukovodstvu da Srbija nikad nije bila u težoj situaciji. Predsjednik Srbije i predsjednica vlade Srbije sastali su se danas i sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Čepurinom. Vučić je obavestio ambasadora Rusije da Srbija nema više razloga da ima poverenje u misiju KFOR-a, odnosno NATO-a na Kosovu i Metohiji, jer se pokazalo da je sve što su govorili o kretanju jedinica ROSU izmišljotina. U predsjedništvu su jutros bili i ministar vojske Srbije i načelnik generalštaba Aleksandar Vulin i Milan Mojsilović, zatim ministar unutrašnjih poslova i direktor policije Nebojša Stefanović i Vladimir Rebić, kao i šef BIA Bratislav Gašić. Sastanku sa predsednikom Vučićem prisustovali su i komandant specijalne brigade Miroslav Talijan, komandant uprave vojne policije general Rajko Milovanović, kao i načelnik obaveštajne uprave generalštaba Milan Todorov. Također na sastanku su bili i komandant žandarmerije Dejan Lugović, zatim komandant specijalne antiterorističke jedinice Spasoje Vulević i komandant interventnih jedinica policije Dragan Vasiljević. Predlog budžeta za narednu godinu stigao je u Skupštinu Srbije, a očekuje se da će početkom naredne nedelje taj predlog biti na dnevnom redu skupštinskog zasedanja. Predlog budžeta za iduću godinu predviđa ukupne prihode i primanja u iznosu od 1,246 milijardi dinara, dok su rashodi i izdaci 1,269 milijardi dinara. Kako su ranije naveli u vladi Republike Srbije, budžet je razvojni, realan i uravnotežen, a usmeren je na poboljšanje kvaliteta života građana i na ulaganje u kapitalne projekte, kao i na podsticanje daljeg rasta privrede. Trodnevni seminar primjene zakonskog instituta starateljstva u centrima za socijalni rad od strane pravnika i voditelja slučaja počeo je danas u Staroj Pazovi. Reč je o programu obuke u sistemu licenciranja stručnih radnika, te prilika da se postave pitanja vezana za važnu ulogu u starateljstvu. Učesnici seminara su zaposleni u centrima za socijalni rad u Sremu i Pančevu, a koga postaviti za staratelja, koji su uslovi i postupci, u fokusu su trodnevnog seminara koji traje do nedelje 25. novembra. Kako odabrati pravi fakultet nakon srednje škole, jedno je od glavnih pitanja kojima se bavi projekat Staropazovačke kancelarije za mlade pod nazivom Kviskoteka, koji se odnosi na karijerno vođenje i savjetovanje. Pokrovitelji projekta su opština Stara Pazova i pokrajinski sekretarijac za sport i omladinu. Oko stotinak mladih koji pohađaju srednju školu u opštini Stara Pazova tokom 6 dvodnevnih treninga imaju priliku da saznaju kako napraviti pravi izbor kada je u pitanju njihovo nastavak školovanja na fakultetima. U kancelariji za mlade ove opštine ističu da su projektne aktivnosti podeljene u 5 faza, a mladi između ostalog imaju priliku da razmene iskustva i sa poslodavcima. U Staropazovačkom klubu za dnevni boravak održana je edukacija bez provere znanja na temu zavisnost od interneta i uticaj digitalnih tehnologija na razvoj emocije i ponašanja dece u organizaciji Staropazovačkog centra za socijalni rad. Iz razloga što se internet razvija velikom brzinom, nužno je ići u korak sa vremenom i blagovremeno obezbediti adekvatnu edukaciju i radionice kako bi socijalni radnici sticali nove veštine u cilju pomaganja zavisnicima od interneta. Edukaciji su prisustvovali socijalni radnici iz Sremskog regiona, kao i predstavnici Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu. Stečena znanja primenjivaće se i na području Staropazovačke opštine. Veče muzike za klavir održava se u nedelju 25. novembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 19 sati. Nastupit će Tanja Jablanović i njena bivša učenica Anastasija Stanković. Tanja Jablanović više je puta nagrađivana za istaknute uspehe u radu sa učenicima, a njeni učenici osvajaju preko 100 nagrada. Stankovićeva je trenutno student 4. godine Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu i dobitnica je mnogih nagrada, od kojih se izdvajaju treća nagrada na međunarodnom takmičenju Nikolaj Rubinštajn u Parizu i prva nagrada i zvanje laureata na takmičenju Art Studio Štabac.
Sutra ujutru kratkotrajna magla, tokom dana u većini krajeva umereno oblačno i toplije, vetar slab i umeren, minimalno od 0 do 4, maksimalno dnevno od 9 do 14 stepeni. Informacijom o vremenu završamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.